Predsjednik opštine dr. Dario Vraneš bio je gost mališanima vrtića Ekobajka na svečanom otvaranju Dječje nedelje. Na poziv predsjednika uzvratili su posjetu i u kabinetu su oko pola sata družili sa predsjednikom. Naša ekipa je bila tamo i vidjeli smo da su se u slatkiše i lijepu riječ mališani brzo oslobodili, odgovarali na pitanja i međusobno razgovarali. Pred kamerom su bili malo škrti na riječima, iako su odlično znali u koju ustanovu i kod koga su došli. Predsjednika opštine. Je li vam ovdje lijepo? Da. I šta biste pitali predsjednika opštine? Pitali bi ga... Ne znam. Kod predsjednika opštine. I šta vam je ovo predsjednik poklonio? Kinder jaje i sokić. Kod predsjednika. I je li vam ovdje lijepo? Da. A šta vam se najviše sviđa? Slatkiši. Veseloj delegaciji predsjednik se posebno obradovao i sa nama podijelio tu emociju. U znak gostoprimstva, izdvojenog vremena, kao i pomoći koju lokalna samouprava pruža vrtiću, mališani su predsjedniku uručili poklon. Pa osjećam se sjajno. Danas je dan u sklopu dječje nedelje. Mislim da ovo treba da bude tradicionalna posjeta naših najmlađih. Jednostavno, naša djeca treba da shvate da je ovo njihov grad, da je ovo njihova opština, da formiraju svoju ličnost, da bude sasvim normalno da oni dolaze u opštinu, da dolaze kod predsjednika i da već u ovom uzrastu znaju da su Pljevlja najljepši grad na svijetu i najbolji za njih, da ovdje se školuju, da imaju srećno djetinjstvo, da odrastaju, da završe škole i da ostanu da žive i rade ovdje. Recitacijom su završili svoju posjetu i time pokazali da su spremni da poštuju, ali i da budu poštovani.